Za opstanak u košarkaškoj ligi Srbije, košarkašima Pirota neophodne su pobede. Sutra ih protiv Mladosti i Zemuna očekuje verovatno najteži zadatak u dosadašnjem toku prvenstva. U goste nam dolazi ekipa sa mnogo većim budžetom, ekipa koja je selektirana za vrh ove i ABA 2 lige, tako da je na papiru ekipa Mladosti veliki favorit. To će Zemunci morati da dokažu na parketu. Pa nije to fraza, ne igraju budžeti. Ne igraju budžeti, ali Mladost nije samo favorit na ovoj utakmici. Mladost je favorit KLS-a, favorit ABA 2 lige, tako da pred nama je možda i najteža utakmica do sad. Najteža u kom smislu? Najzahtevnija. Ovo je fizički najdominantniji protivnik, opet kažem, i u ligi i u ABA 2 ligi, tako da mnogo posla nas čeka sutra na utakmici. Nema šta, mislim, nisam ni ja, Mladosti se ne preti, jednostavno ljudi su favoriti. Na nama je da damo svoj neki maksimum, što kaže, ove utakmice su za naš trenere možda zvučat će smešno, ali najlakše, jer ne treba neki specijalni motiv, jer tako igrate protiv najbolje ekipe u ligi, igrate protiv favorita. Tako da naši igrači moraju da budu na visini zadatka, čak i preko toga, da damo i 150% svojih mogućnosti, da bi možda mogli da odlučujemo u nekoj neizvesnoj završnici. Glavobolju treneru Soceku i njegovim saradnicima pred ovaj meč zadaju i povrede Mukanovića i Vladimira Đorđevića. Sanel je sinoć odradio prvi trening, a Furi Đorđević još uvek ne trenira i veliki znak pitanja je za petak. Pogotovo protiv ovakih protivnika, Furi je nama inače bitan igrač, ali pogotovo protiv ovakih protivnika, tako da još uvek veoma, veoma neizvesno. Meč košarkaški klub Pirot Mladost Zemun igra se sutra od 16 sati u hali K, bez prisustva publike, uz direktan prenos na kanalu Arena Sport.